dokazuje poznatu tezu da je ipak ovo smrtonosna bolest, smrtonosna bolest, smrtonosna bolest. Aj budite pristojni, sad malo čutite da ja može. Ovo je najsmešniji virus. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. I najsmešnijeg virusa u istoriji čovječanstva. I najsmešnijeg virusa u istoriji čovječanstva. Smrtonosna bolest. Treba da se ponaša u ovim... Smrtnost je mala, ali za ono ko umre, za njega je smrtnost 100%. Većina ih umire sa virusom, a ne od virusa. 100%. Smrtonosna bolest. Smrtonosna bolest. Smrtnost 100%. Smrtnost je mala, ali za ono ko umre, za njega je smrtnost 100%.